Pazi samo tamo, molim te, da te ne vidim. Ustajte. Ustajte. Po boji bi rekao da su majorci negdje. Majorci zapravo. A? Ima za majurke, idu na pobe. Ovo je Marko, ne, ovo je Šaka. Pa njih pet ulaz zajedno. Fadi samo neko tu na taj prostor da neko ne uđe. Stani, pomeri tamo na stepenice te, nek se podlo na stepenice. Brate, dobiranje. Ostale, naš. Što ti je moj? Pomeri se odatle ti, alo, beći tamo. Bravo! Ima 10 kod nas na fora stala. Ajde, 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 ko je ovo? Ne. Ajde, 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 Nina. Ajde, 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 Nina, ajde, ajde. Bravo, Nina, bravo, Tine, bravo. Ajde, Sneška, bravo. Bravo, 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 bravo. Ajde, Andreja, ajde, istrči, istrči, ajde, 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 ajde. Ajde, staj, ajde, ajde. Dobro je, odi sto, Deo. Evo ga, ovaj atletičar je dublje. A planko prvi. Još čuva malo, još malo povuci, još malo. Bravo, Dušo, bravo. Bravo, hajde Mičko, polako, Mičko. Dobro. Dobar si, ajde. Dobar si. Odlično, Mičko, odlično. Bravo. Ponovi. Bravo. Ajde Srki, ajde polako Srki, polako ističi, polako. Opusti se, lagano. Bravo Srki, bravo. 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 Nemoj tamo proći. Eto, nek zakači. E, bravo Srki, hvala vam. Bravo. Lepi one. Prvi iz početka.